Centralne banke širom svijeta smanjivaće kamatne stope, ali one će i na kraju 2024. godine biti iznad nivoa prije pandemije virusa korona, objavila je njujorška agencija Fitch Ratings. Da su kamate dostigle maksimum i da je neminovno smanjenje mišljenje i domaćeg bankarskog sektora. Kamatne stope su veoma visoke, smatraju građani. Zbog toga za mnoge kreditno zaduživanje u ovom periodu je crvena linija koju ne prelaze. Trećinu kredita koliko isplat, tako ispadne da vraćaš više nego što podigneš. Mislim da je skup novac. Da je skup novac trenutno u bankama ovo kako daju. Nisu mi jasni mladi ljudi koji ulaze u ovakve kreditne aranžmane gdje ulaze na nekih 15-20 godina gdje se, da ne kažem, zarobi zaradi nekog stana, ne znam ja. Dužničko ropstvo prema banci za mnoge je jedini način da imaju krov nad glavom. Radim na kreditu, ne stambenom, zato što mi ne treba veliki iznos kredita, do 50.000 će biti dovoljno, a odlučio sam se za kupovinu manjeg stanja, manje kvadrature, prvenstveno zbog visine kirija. Tražnja za potrošačkim kreditima, kažu bankari, ostala ista i pored rasta kamata. Međutim, osjeti se pad potražnje za stambenim. Očekujemo da se ovaj nivo kamatnih stopa zadrži u prvoj polovini 2024. godine, a u drugoj polovini ove godine moguće je da dođe do blagog smanjenja kamatnih stopa, ali ne u tako značajnoj mjeri kao što je bio intenzivan rast prošle godine. Nakon rasta uslijedit će pad jer se u ovoj godini najavljuje da će Evropska centralna banka i Američke federalne rezerve početi da snižavaju kamatne stope. Tako da zaočekivati je da u ovoj godini imamo smanjenje i Euribora, samim tim odmah reperkusija da imamo smanjenje i kamatnih stopa na one kredite u bankama, kod stanovništva i privrede koji su upravo vezani za Euribor. Da će na visinu kamatnih stopa osim inflacije uticati geostrateška i geopolitička kretanja, smatraju stručnjaci. Sve će diktirati i privredna aktivnost. Ukoliko zarade ne budu rasle, kamatna stopa može da bude nula. Jednostavno nećete imati interesa za tom privrednom djelatnosti. Tako da u ovoj godini pred nama kamatne stope mislim da će fluktuirati u jednom neznatnom nivou. Kamatne stope trenutno dostižu i dvocifrene iznose u zavisnosti od vrste kredita i vremenskog perioda otplate. Investiciono-razvojna banka Srpske i dalje stanovništvu omogućava najpovoljnije stambene kredite.